120 sekundi televizije Banat. Godinu i po dana od početka pandemije koronavirusa, bolnički kapaciteti u Srbiji su popunjeni skoro do maksimuma. Hospitalizovano je 6708 pacijenata. Zbog svega toga krizni štab je doneo odluku da od subote 23. oktobra u 22 sata bude uvedeno obavezno posjedovanje validne COVID propusnice za boravak u svim ugostiteljskim objektima u zatvorenom prostoru. Uputstvo za dobijanje zelenog digitalnog sertifikata postoji na portalu e-uprava. Kako se na pomenutom portalu navodi, da biste dobili digitalni zeleni sertifikat, potrebno je da budete registrovan i prijavljen korisnik portala e-uprava. Ukoliko niste u mogućnosti da preuzmete digitalni zeleni sertifikat elektronskim putem, isti možete zatražiti na šalterima pošta širom Srbije. Besplatna obuka Uvod u preduzetništvo za mlade u Vršcu, koju organizuje omladinsko-turistički klaster Srem, pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta i uz podršku grada Vršca, održat će se od danas do nedelje 24. oktobra u Vršcu. Radionice su besplatne za sve polaznike i polaznice, a imaju za cilj da vam približe preduzetništvo kroz niz interaktivnih predavanja na kojima ćete saznati korisne informacije o tome kako da pokrenete sopstveni posao, kako teče sam proces registracije i koja dokumentacija vam je potrebna. Radionica je namenjena mladima uzrasta od 16 do 30 godina sa teritorije grada Vršca i celog Južnobanatskog okruga i održava se u Hemijsko-medicinskoj školi u Vršcu. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da je preko poštanske štedionice danas izvršila isplatu privremene novčane naknade za lica koja žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije. Pokrajinski zavod za zaštitu spomenika kulture iz Novog Sada završio je radove na kompletnoj rekonstrukciji krova na Vršačkoj kuli. Radove je finansirao Pokrajinski sekretarijat za kulturu i informisanje, a vrednost rekonstrukcije iznosi oko 12 miliona dinara. Sada je kula potpuno spremna da se u njoj postavi neka postavka, a ono što bismo mi voljeli da sljedeći korak bude je sređivanje kružne kule, rekla je Jelena Filipović, arhitekta Pokrajinskog zavoda za zaštitu spomenika. Gradski muzej Vršac u subotu 23. oktobra do 18 časova predstavlja izložbu Retrospekcija akademske slikarke i multimedijalne umetnice Vesne Tokin. Kulturno-umetničko društvo Đorđe Maletić iz Jasenova u subotu 23. oktobra organizuje jesenji koncert folklornih igara i pesama. Koncert će biti održan za početkom u 19 časova u bioskopskoj sali u Jasenovu, a pored domaćina nastupaju sekcije Kud Vuk Karadžić iz Plandišta i Češke besede iz Kruščice. Do kraja dana oblačno, večernjim satima očekuje se slaba kiša, najviša dnevna temperatura do 19 stepeni. Za vikend sveži, bez padavina, najviša dnevna temperatura u Vršcu do 14 stepeni. 120 sekundi, televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.